organizaciji muzičke škole Filipe Višnjić u Šidu po peti put je organizovano školsko takmičenje solo izvođača pod nazivom Škripi Đeram. Svoj pevački talenat predstavilo je 16 devojčica koje su inače učenice ove škole. Uz muzičku pratnju svojih nastavnika izvodile su pesme koje su same odabrale. Tokom večeri predstavile su se i dva dueta, a zapažan je bio i samostalni nastup Anje Ljubojević. Bila je ovo prilika kada se brojna publika mogla uveriti da, pored odličnog vladanja na muzičkim instrumentima, ova deca imaju veliku podršku svojih nastavnika kada je u pitanju usavršavanje glasovnih mogućnosti i scenskog nastupa. To je školsko takmičenje, namenjeno je zapravo sve naše deci da se malo oslobode to neko vrste scenskog nastupa i da otpevaju neku pesmu koju oni vole i da osjete scenu na neki, znači, na neki drugi način, ne samo svirajući instrumenti, ko zna, možda onda otkriju da je zapravo vole i da pevaju, pa onda nešto razviju taj talenat nadalje. Što se tiče ocjenjivanja, žiri, nisam učesnik, znači žiri je samostalan u toj odluci kome će da da ta neka prva tri mesta, koja su svima najvažnija. Žanrova ima različitih, zbog toga imamo više različitih kategorija, a što se tiče prva tri mjeseca, ja mislim da tu pobeđuje nekako taj talenat i ta neka emocija koju ti đaci donesu i koja ne može da se ne vidi na sceni. Na repertoaru školskog takmičenja mogli su se čuti razni žanrovi, od izvornih narodnih sevdalinki do pop i rock numera poznatih pevača. Pojedine pesme bile su veoma zahtevne za izvođenje, ali su na oduševljenje publike sa lakoćom otpevane. Interpretaciju kao i scenski nastup ocenjivale su nastavnice muzičkog obrazovanja u sastavu Ivana Macko, Svetlana Đačanin i Snežana Filagić. One su odlučile da nagrade sve učenice, pa tako su dodeljene. Nagrada za debitanski nastup, za najbolje izvođenje sevdalinke, etno, evrovizijske i najveselije pesme, za najbolju koreografiju i interpretaciju. Na kraju dodeljene su i glavne tri nagrade. Treću je osvojila Anja Ribar, drugu Lana Todorović, a pobednički pehar školskog takmičenja Škripi Đeram pripao je Anji Radošević. Anja, pre svega iskrene čestitke. Da li si očekivala nagradu? Hvala i nisam iskreno. Mislim, svi su mi rekli da sam dobro pevala, pa sam smatrala da ću možda biti među prva tri mjesta. Po tom mišljenju, kakva je bila konkurencija? Dobro. Svi su bili stvarno super. Ti pohađaš muzičku školu. Šta sviraš i koja godina? Sviram klavir i četvrta sam godina muzičke škole. Danas je sjajno pevala. Ko ti je pomagao pri izboru pesme i koliko dugo si vežbala? Pomagao mi nastavnik Predrag i vežbali smo možda neki mjesec dana. Čekajući odluku žirija, učesnice takmičenja pokazale su zavidno znanje na kvizu iz oblasti muzičkog obrazovanja. Prisutne su kroz program na simpatičan i duhovit način vodile Milica Žderić i Dorotea Kovačević, također učenice ove ustanove. Naredni koncert biće održan početkom aprila, kada će biti obeležen Dan muzičke škole Filip Višnjić.